veoma loš položaj radnika u zdravstvu, loše materijalno stanje, loš radnopravni status zaposlenih, samo su neki od razloga zbog kojih su sindikalci nezadovoljni, što je dovelo i do štrajka. Jedan od razloga je i solidarni porez, koji, kako kažu u ovom sindikatu, ne pogađa samo one sa većim primanjima od 60.000 dinara. I već u februaru to se obistinilo. Mi smo ovdje u Novom Sadu imali 10 poziva naših zaposlenih koje su, recimo, sestre na porodiljskom, i država koja im je trebala da isplaćuje redovno naknadu za to porodiljsko ili trudničko, isplaćuje, znamo kako isplaćuje, neredovno, pa se to svaka 3 mjeseca pa dođe. Tako da su obustavu doživele i osobe kojima se spojilo 3 naknade, pa su prešle samo za par hiljada dinara, su prešle 60.000, ali pošto su isplaćene u 1 mjesecu, obustavljena im je i njima. Sindikati traže da oporeziva bude samo plata, ali ne i dodaci koji se dobijaju na prekovremeni rad i dežurstva. Juče mi se je javila lekarka anesteziolog iz kliničkog centra, koja će dobiti sad ovih dana, treba da dobije zaostatke, i izračunala je da će joj biti 33.000 dinara obustavljeno na ovakav način i ovaj vid obračuna. Lekari kažu da imaju veliki broj pacijenata, da imaju mnogo administracije, da su mnogo ograničeni brojnim pravilnicima, da rade po učinku koji, kako kažu, na kraju niko ne ceni, već naprotiv, učinak bude oporezovan.